Glavna tematika bogoslužbenih himni koje pevamo na Veliki četvrtak tiče se Hristovog obeda sa učenicima, tajne večere, kada je Gospod svojim učenicima i apostolima zapovedio da se Paska Novoga Zaveta čini u njegov spomen. U spomen na njegovo slomljeno telo i njegovu krv koja se proliva za otpuštenje grehova. Takođe, liturgijski se sećamo i izdajstva Judinog, kao i Hristovog pranja nogu učenicima. O ovome pevamo u troparu ovoga dana. Kada se slavni učenici za vreme večere umivanjem prosvećivahu, tada se bezbožni Juda, bolujući od srebroljublja, pomračivaše i tebe, pravednoga sudiju, predade nepravednim sudijama. Ljubitelju novca, pogledaj onoga koji se zbog toga obesio, beži od nenasite duše, koja se drznula da tako postupi sa učiteljem. Prema svima dobri Gospode, slava tebi. Jer ja primih od Gospoda što vam i predadoh, da Gospod Isus one noći kad biješe predan, uze hljeb i zahvalivši prelomi i reče: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje koje se za vas lomi. Ovo činite u moj spomen. Isto tako i čašu po večeri, govoreći: ovo je čaša, novi zavjet u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete u moj spomen, jer kad god jedete ovaj hljeb i čašu ovu pijete, smrt Gospodnju objavljujete, dokle ne dođe. Tako koji jede ovaj hljeb ili pije čašu Gospodnju nedostojno, bit će kriv tijelu i krvi Gospodnjoj. Ali čovjek neka ispituje sebe i tako od hljeba neka jede i od čaše neka pije. Jer koji nedostojno jede i pije, sud sebi jede i pije, ne razlikujući tijela Gospodnjega. Zato su među vama mnogi slabi i bolesni, i dosta ih umire. Jer da smo sami sebe ispitivali, ne bismo bili osuđeni. A kad nam sudi Gospod, kara nas da ne budemo osuđeni sa svijetom. Apostol koji imamo prilike čuti na Veliki četvrtak uzet je iz prve poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. Osnovna tema 11. glave koja je uzeta za čitanje na ovom bogosluženju govori o agapama, odnosno o večerama ljubavi. Sveti apostol Pavle govori o ustanovljavanju svete tajne Evharistije koja je ustanovljena na Veliki četvrtak od strane Gospoda Isusa Hrista. Sveti apostol podsjeća nas da pre svega treba da ispitamo sebe i svoju savest. Da li smo dostojni da pristupimo Gospodu našem Isusu Hristu, njegovom telu i njegovoj krvi. Ispovedanjem, verom, ljubavlju i obećanjem da više nećemo greh ponoviti, mi postajemo deo Gospoda našeg Isusa Hrista, pričešćujući se njegovim telom i njegovom krvi. Po primjeru Gospoda Isusa Hrista, na Sveti i Veliki četvrtak u katedralnim hramovima se vrši čin omivanja nogu na liturgiji posle zaumvone molitve. Čin omivanja nogu opisan je i u drevnim tipicima, u evergetijskom tipiku iz 12. veka i srpskom Nikodimovom tipiku iz 14. veka. Drugi najvažniji događaj koji proslavljamo na Veliki četvrtak je ustanovljenje Svete Evharistije. Na liturgiji Svetog Vasilija Velikog, koju služimo na Veliki četvrtak, a koja otpočinje večernjim bogosluženjem, pevamo himnu koja govori o događajima koji su se desili na tajnoj večeri i neposredno posle nje. A ujedno u toj himni mi ispovedamo i našu molitvu Gospodu da nas primi u Carstvo Božije i da i mi sednemo sa njim na tajnoj večeri za njegovu trpezu. Ovu molitvu pevamo umesto heruvimske pesme, kao i pre i posle svetoga pričešća. A takođe, ovu himnu ponavljamo i tokom čitave liturgijske godine, prilikom svakoga našeg pripremanja za svetu tajnu pričešća. Ova molitva ili himna glasi: primi me danas, Sine Božiji, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati celiv kao Juda, već kao razbojnik ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. A u prvi dan beskvasnih hljebova pristupiše učenici Isusu govoreći mu: gdje hoćeš da ti ugotovimo da jedeš pashu? A on reče: idite u grad tome i tome
i kažite mu: vrijeme je moje blizu, kod tebe ću da učinim pashu sa učenicima svojim. I učenici učiniše kako im zapovjedi Isus i ugotoviše pashu. A kad bi uveče, sjede za trpezu sa 12 učenika. I dok jeđahu, reče im: zaista vam kažem, jedan od vas izdaće me. Tada Isus dođe sa njima u mjesto koje se zove Gecimanija i reče učenicima: sjedite tu dok ja odem tamo da se pomolim Bogu. I otišavši malo, pade na lice svoje, moleći se i govoreći: Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. I dok on još tako govoraše, gle, Juda, jedan od 12, dođe i sa njim ljudi mnogi s noževima i s koljem od prvosveštenika i starješina narodnih. A izdajnik njegov dade im znak govoreći: koga ja cijelivam, onaj je, držite ga. I odmah pristupivši Isusu reče: zdravo, učitelju, i cijeliva ga. A oni što uhvatiše Isusa, odvedoše ga prvosvešteniku Kajafi, gdje se književnici i starješine sabraše. Najveći deo evanđelja koje imamo prilike čuti na Veliki četvrtak uzeti iz evanđelja po Mateju iz njegove 26. glave. U ovom odeljku Gospod nagoveštava svojim svetim učenicima da će doći moment kada će on biti predat na stradanje. Gospod naš Isus Hristos praznuje starozavetnu pasku, da ne bi niko mogao reći da nije ispunio zakon i proroke koji su proricali o njemu. Sa druge strane, Gospod Hristos ustanovljava i novozavetnu pasku, odnosno svetu tajnu Evharistije. Imamo prilike u ovom evanđelju i čuti reči da mimoiđe čaša stradanja Gospoda našeg Isusa Hrista. Ovo nam govori o njegovoj istinskoj čovečanskoj prirodi, jer je on bio i istiniti Bog i istiniti čovek. Reči koje čujemo u nastavku ovog svetog evanđelja kažu: neka bude volja tvoja. Ove reči, neka bude volja tvoja, govore da je Gospod se u potpunosti predao svom Ocu nebeskome. Na taj način i mi kao grešni ljudi treba da se prepustimo u volji Božjoj. Evanđelista Matej opisuje nam i Petrovo odricanje, ali i kajanje. U prenesenom značenju Petra osuđuje sluškinja, odnosno ljudska prizemna slabost, koju treba držati u pokornosti, a onda se čuje pevac koji ga privodi razumu. Pevac je glas savesti, koja nam ne dozvoljava da spavamo i lenčarimo. Izlazak iz prvosvešteničkog dvorišta označava izlazak iz svesti ošamućenog čoveka, oslepljenog i oslobodivši se neosjetljivosti srca, Petar počinje da plače, kao i svaki koji se kaje zbog učinjenog prestupa. U osobenostima bogosluženja Velikog četvrtka spada i prokimen i parime i proroka Jeremije na prvom času. Prorok u ovom parimeju opisuje mržnju prema Hristu od strane judejskih starešina i krotost Hristov. Na sveti i Veliki četvrtak služi se i liturgija nakon časova i večernjeg bogosluženja. U strasnoj sedmici imamo i pripremu svetog mira, a na sveti i Veliki četvrtak vrši se osvećenje svetoga mira. Liturgijsko proslavljanje večere Gospodnje na Veliki četvrtak nije samo godišnje podsjećanje na instituciju svete tajne pričešća. Paskalni obed koji je Gospod učinio sa svojim učenicima nije samo vaspostavljanje svete tajne, centralne svete tajne svetoga pričešća neposredno pre smrti i stradanja Gospoda Isusa Hrista. Naprotiv, čitava misija Gospoda Isusa Hrista na zemlji, kao i stvaranje sveta i čoveka i njihov cilj, jeste da ljubljeno Božje stvorenje, čovek koji je stvoren po liku i po obličju Božijem, sedne sa Gospodom u večnome carstvu Božijem za trpezu, sa njim obeduje. Trpezu nebeskoga jela i pića. Tako, tajna večera Sina Božijeg, koja se neprekidno slavi na svetoj liturgiji hrišćanske crkve, jeste sama suština onoga što će u carstvu Božijem biti život za večnost.